86. sjednicu općinskog veća otvorilo je usvajanje zapisnika sa prethodne sjednice, nakon čega su uslijedile tačke koje se tiču izvještaja za prethodnu godinu regionalnih javnih preduzeća čija je opština Arilje suosnivač. Prosto realizovane aktivnosti su bile u skladu sa mogućnostima i potrebama tokom 2023. A ono što je, da kažem, bitno naglasiti i što zanima građane opštine Arilje su tačke dnevnog reda koje su se odnosile, da kažem, na pitanja koja se direktno tiču njih. Recimo, između ostalog, jedna od tačaka je bila izveštaj o utrošku sredstava za vantelesnu oplodnju. Naime, kao što i sami znate, za budžetom za 2024. godinu sredstva za vantelesnu oplodnju po jednoj prijavi su ove godine pola miliona dinara, naime 500.000. Evo samo jedan podatak, tokom 2023. godine 8 parova je apliciralo za sredstva za pomoć pri vantelesnoj oplodnji. Po izveštaju 4 para su već, da kažem, uspešno realizovala to i očekuju prinove, a ostala 4 para su još uvijek u samom postupku vantelesne oplodnje, tako da i sa te strane imamo, da kažem, pozitivne rezultate. Osim toga, usvojen je plan javnih nabavki na koje se zakon primenjuje, koje će se realizovati po kvartalima koji su i predloženi. Još nešto što, da kažem, može biti zanimljivo, to je izveštaj dveju komisija, jedne komisije koja se bavila oblasti sporta, naime realizacijom utroška sredstava sportskih organizacija za 2023. godinu i izveštaj, to jest predlog druge komisije za dodjelu sredstava iz ovogodišnjeg budžeta za sportske organizacije za 2024. godinu. Većnici su to usvojili i očekujemo ispunjenje uslova s njihove strane i potpisivanje ugovora sa lokalnom samoupravom. Na samom kraju usledili su privatni zahtjevi i predlozi.